Nakon olujnog nevremena i poplava koje su pogodile Tuzlu krajem jula 2020. godine, Sportsko-kulturno-privredni centar Mejdan pretrpio je značajna oštećenja, a posebno je bila devastirana velika dvorana koja već duže vrijeme nije bila u funkciji. Grad Tuzla i razvojni program Ujedinjenih nacija u Bosni i Hercegovini početkom septembra 2020. godine potpisali su sporazum o finansiranju projekta obnove objekta Mejdana, a nakon izrade projektno-tehničke dokumentacije i provedene procedure nabavke, početkom septembra 2021. godine potpisani su ugovori sa izvođačima radova. Jasmin Imamović, gradonačelnik Tuzle. Ovdje je kompletna podloga sa svim onim što treba da bude iznad parketa, parket od 2000 kvadrata, prevencije radi, sve su vode odvedene u jalu, oborinske vode. Napravljene su drenaže, bio je poduhvat presjeći južnu saobraćajnicu, sve one trake i dovesti sve te odvodne cijevi koje odvode oborinske vode do rijeke Jale. Važna je bila ta prevencija, a nakon toga da se uredi dvorana i sa teleskopima, reparacijom teleskopa sa 2000 kvadrata i ponovo, evo, svjedoci ste da velika dvorana sportskog i kulturnog i privrednog centra Mejdan blista punim sjajem. Ovo do sada što smo uradili koštalo nas je 560.000 maraka, 355.000 maraka iz budžeta grada, a ostalo su finansirali UNDP i Mejdan. Kada je u pitanju Mejdan, to su sredstva iz donacija koje je Mejdan dobio. Zahvalan sam Skupštini kantona, ovdje i predsjednik Skupštine kantona. Predviđeno je, juče su usvojili budžet i u budžetu ste zapazili 210.000 za obnovu Mejdana. Finansiranje projekta obnove objekta Sportsko-kulturno-privredni centar Mejdan rezultat je dobre saradnje koju grad Tuzla ima sa razvojnim programom Ujedinjenih nacija u BiH, istakao je u svom obraćanju Siniša Ubiparipović, šef projektne kancelarije UNDP-a u Doboju. Ovo je zaista veliki događaj za građane Tuzle, posebno za sportski kolektiv, odnosno sportske kolektive koji koriste ovu veliku dvoranu. A ne smijemo zaboraviti reprezentaciju Bosne i Hercegovine koja svoje utakmice igra ovdje u ovoj dvorani. Ovo je plod dugogodišnje saradnje koju UNDP ima sa gradom Tuzla i kao što je gradonačelnik rekao, mi ne stajemo ovdje. Ovo je prva faza, mogu slobodno reći, obnove ovog velelepnog objekta i mislim da je vrijeme da cijela ova dvorana doživi neku, nazovimo je, renesansu i da ostane na korištenje generacijama koje dolazi poslije nas. Evo, do nas je da uradimo što god možemo više da posebno tu mladost zadržimo u Bosni i Hercegovini. Radovima u ovoj fazi obnove je obuhvaćeno uređenje sistema odvodnje oborinskih voda oko kompleksa Mejdana, te radovi u velikoj dvorani, hidroizolacija, elektroinstalacije, ugradnja parketa, reparacija teleskopa i tribina i drugo. Do kraja završetka radova, između ostalog, planirano je uređenje dvorani za kuglanje i projekti energetske efikasnosti. Jasenko Jelezović, direktor Sportsko-kulturno-privrednog centra Mejdan. Veliki izazov je bio pred uposlenim Mejdanom u prijašnjem periodu. Uspjeli smo zacrtane ciljeve da ostvarimo, naravno uz prvenstveno zahvalnost gradonačelnika gospodina Jasmina Mamovića, gradskog vijeća, vlade Tuzlanskog kantona, Federalnog ministarstva za kulturu i sport, UNDP-a, i ja bih posebno zahvalnost iskazao svim našim građanima, donatorima koji su na određen način, da li direktnim uplatama na račun ili pozivom preko BH Telekoma donirali određena sredstva. Uspjeli smo da renoviramo veliku dvoranu. Ovo sve što su prije mene rekli, meni to samo daje novi vjetar u leđa i nove izazove da nastavimo sa rekonstrukcijom Mejdana, da građani ne samo grada Tuzle, Tuzlanskog kantona, nego Bosne i Hercegovine, da imaju bolje i ljepše mjesto za boravka, za ajde da kažemo, podršku. Prvenstveno mislimo, što je Siniša rekao, na naše reprezentativce. Vjerujte mi, evo, najavi je već u javnost izašla u februaru utakmica
košarkaške reprezentacije sa Litvanijom. Ja opet ponavljam, veliki, veliki moment, ne samo za Beda, nego za košarkaški sport, jer pobjedom nad Litvanijom jednom nogom je košarkaška reprezentacija debelo na svjetskom prvenstvu. Mi u najavama već imamo i pregovore sa rukometnom reprezentacijom, sa odbojkaškom reprezentacijom, po prvi puta da bude u Mejdanu. To je velika čast i zadovoljstvo za nas da možemo naše reprezentacije ugostiti u Mejdanu. Veliku zahvalnost mogu uputiti svim korisnicima, odnosno sportskim kolektivima koji koriste usluge iz oblasti sporta našeg preduzeća, jer stvarno neki, evo, malo jače od godinu i pol dana, svi su bili smješteni malte ne u malu dvoranu i u salu za borilačke sportove, izdržali smo taj period, sad ćemo se dosta rastereti sa stavljanjem u promet i korištenje velike dvorane. Ajd Berbić, predsjednik Radničko-sportskog društva Sloboda Tuzla, također je govorio o značaju obnove Mejdana i uloge koju ovaj sportski centar ima za građane. Pa evo, ispred Radničko-sportskog društva Sloboda, koje je većinom korisnik sa svojim kolektivima iz porodice, ekipa koje iz sportskih klubova koje čine porodicu Radničkog sportskog društva, izuzetno zadovoljstvo mi je što će Mejdan napokon biti stavljen u punom kapacitetu na raspolaganje svim klubovima i građanima grada Tuzle. Zaista, prije svega, Radničkog sportskog društva treba da skine kapu do poda vijećnicima i gradonačelniku grada Tuzla, Skupštini Tuzlanskog kantona, Vladi Tuzlanskog kantona, kao i resornim ministarstvima, kako na federalnom nivou, tako i ostalim ljudima koji dobre volje, koji su dali svoj doprinos da ova dvorana, odvoja kultni centar, bude ponovo u pogonu. Moramo napomenuti da uporedo s ovim Radničko sportsko društvo je na fonu toga da će i gradski stadion Tušanj ući u rekonstrukciju, tako da ćemo i za individualne sportove imati priliku da dobijemo obnovljene terene, tako da sportisti mogu raditi ono što treba da radi. Ja ne bih puno dužio, zaista je puno ovdje posla pred nama i bilo i bit će i radimo da zajedno sa svim onim kojim smo nabrojali, pogotovo sa UNDP-om čija je podrška bila možda od krucijalne važnosti za ovo sve, nastavimo u tom fonu. U okviru završetka prve faze obnove Mejdana bit će upriličen donatorski turnir na kojem je planirano učešće donatorskih organizacija, predstavnika lokalnih vlasti, ali i svih onih koji mogu i žele da pomognu u završetku radova. Također je planirano premijerno odigravanje utakmice između Omladinskog košarkaškog kluba Sloboda i Košarkaškog kluba Borac Banja Luka. Ulaz za posjetioce je slobodan, a utakmica će biti odigrana 5. januara u velikoj dvorani Sportsko-kulturno-privrednog centra Mejdan.